Dugi niz godina najstarija loznička osnovna škola Anta Bogićević neguje super talente iz mnogih nastavnih predmeta, a uspeh Miloja Đukanovića, kako iz škole kažu, samo je podstrek za još bolji rad u budućnosti. Imali smo 18 učenika, učesnika republičkih takmičenja iz svih oblasti, iz svih nastavnih predmeta, ali smo nekako najveći uspeh postigli iz oblasti fizike i matematike. Tako da imamo ukupno 6 nagrada, prvih, drugih i trećih, a ostalih 12 učenika su učesnici, pohvaljeni učesnici, da li je to regionalna, u stvari republička smotra talenata ili ostala republička takmičenja, da li je to biologija, srpski jezik i tako dalje. Na skromnost kao izuzetnu vrlinu, ali i timski rad, retko u ovim smutnim vremenima nailazimo. Ja bih na prvo mesto stavio školu. Znači, nemoguće je napraviti kvalitetnog učenika samo u jednoj oblasti, a da to nije podržano iz svih drugih predmeta. Mi koji u školi radimo, mi vidimo koliko se predmeti međusobno prepliću. Ako probate da napravite kvalitetnog učenika iz fizike, a da mu škripi i matematika, hemija, dobit ćete konstrukciju koja je jako visoka, a uzana. I to je po pravilu nestabilno i lako se sruši. Znači, u ovoj našoj školi, ovde Anta Bogićević, se kvalitetno radi iz svih predmeta. I onda mi već decenijama ova škola ima tradiciju velikih i značajnih uspeha na republičkim takmičenjima iz velikog broja predmeta. Pored fizike, olimpijcima se traži i znanje biologije i hemije. Pa trebalo je dosta odricanja, dosta spremanja za ova takmičenja, dosta rada i priprema kod kuće i u školi. Reci mi, kako tvoji drugari s kojima se družiš, kako su oni komentarisali, kako su doživjeli taj tvoj uspeh? Pa svi su sresni zbog toga, zato što neko iz Loznice uspeva da prođe tako veliko takmičenje. I šta očekuješ na olimpijadi? Pa nadam se neko od medalja. Deveta juniorska naučna olimpijada održat će se početkom decembra u Iranu, a pored Miloja učestvovaće još 5 srpskih olimpijaca iz Beograda, Niša, Novog Sada i Kragujevca, a pod vođstvom profesora fizičkog fakulteta u Beogradu.